بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الصادق وعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي هوال الله غسبدار سوي سيتوا koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. A jedna od tih blagodati jeste što smo mi, Allahovi robovi koji se skupljamo na njemu najdražem mjestu, a to je mesdžid, to je Allahova kuća. Sva hvala pripada uzvišenom Allahu. I Allaha Đelešanhu na samom početku molimo da njegove blagodati cijenimo kroz njihovo trajanje, a da nas zaštiti od dana kada ćemo neko od blagodati spoznati samo zato što smo mu izgubili. Allahu pripada svaka hvala, jer nas je on naučio jednom principu kuranskom, a to je la in shakertum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati. Salavat i salam, mir i spas, neka su na Allahu poslanika i Božijeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela do sudnjega dana. Mi se i večeras nastavljamo družiti sa riječima našeg Rasula sallallahu alaihi wa sallam i stigli smo do 765. hadisa u zbirci imama Buhari. Prije nego što pročitamo večerašnji hadis, ja vas zamolim da se jednom dobom ili fatihom sjetimo imama Buhari čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridan ilahi fatih. Uglavlje nosi naziv Babul Džehri fil Magribi, glasno učenje Kur'ana u akšam namazu. Hadethena Abdullah ibn Yusuf, kale ahberana Malik an ibn Shihab, an Muhammed ibn Džubeir ibn Mut'im, an ebihi kale sami'atu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kare fil Magribi bit Tur. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf, njega obavijestio Malik, prenoseći od Ibn Šihaba, on od Muhammeda Ibn Džubeira Ibn Mut'ima, a ovaj od svoga oca, da je rekao: čuo sam Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam kako je u akšam namazu učio suru At-Tur. Hadis je veoma kratak i govori nam jeli o tome što je poslanik sallallahu alaihi wasallam znao ponekad da uči na akšam namazu. Pa između ostalog, evo u ovom hadisu se kaže da je poslanik znao da uči dio sure At-Tur, odnosno gora. Postoji jedan princip koga se poslanik sallallahu alejhi ve sellem pridržavao u životu i savjetovao ga ashabima, a i to i mi treba da živimo svojim životima, to je princip jesiru vela tu asiru, beširu vela tu nefiru. Olakšavajte, a nemojte otežavati. Razveseljujte, a nemojte rasterivati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi stao u namaz, okrenuo bi se i pogledao ko sve za njim klanja. Pa u namazima gdje bi bilo starih ljudi, gdje bi bilo djece i žena i tako dalje, on te namaze ne bi dužio, nego bi ih skratio. Ili namaze ako ima neki povod poslije, ako ima nešto, jeli, kao što je recimo sa akšam namazom, znamo mnogi ljudi koji poste, jeli, pa on cijeli dan ibadeti, provodi vrijeme u postu, gladuje i onda ako mu ti još razvučeš namaz, njegova misli će biti jeli, za hranu. A on želi jeli, namaz da obavi u džematu. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao da skrati često akšam namaz. Pa bi na akšam namazu kraće učio. A to je i kraj dana kada su ljudi najviše umorni. I jedan od razloga jeli, zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kratio akšam namaz. A znamo iz poslanikove prakse da je recimo na sabah namazu znao mnogo dugo da uči. Zašto? Jer su tada ljudi odmorni, naspavani. Dakle, onaj princip kakvi su ljudi i njihovo ponašanje, tako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao prema ljudima. Jesiru vala tu asiru. Olakšavajte, a nemojte otežavati. Neka nam to bude jedan od naših životnih principa. Što se tiče sure Tur, jedan zanimljiv događaj vezuje se za Hazreti Omera, kada je on bio halifa. I znamo često da je Hazreti Omer znao na večer, kada svi spavaju, nekada sam, a nekada sa nekim od svojih bliskih prijatelja,
znao bi hodati kroz Medinu. Obilazio je Medinu, jer subhanala, nekada što nam ta tišina večernja može kazati, to nam ne može ni jedan dan kazati. Kada se osamimo na večer, kada smo sami u miru, ta tišina nas jednostavno tjera na razmišljanje. I ona često uvijek krije neke stvari koje su onako ključne i prelomne u čovjekovom životu. Pa tako kaže, Hazreti Omer je krenuo sam na svome magarcu, pa je došao do kuće jednog ashaba i čuo je da on tamo uči Kur'an. Pa kaže, Hazreti Omer, ja sam prišao sa svojim magarcem blizu zida da čujem šta on uči. Pa kaže, on je učio tada suru Et-Tur, odnosno počeo iz početka, gdje Allah Dželešanuhu se kune tako mi tura, tako mi gore, gdje učenjaci kažu da se ovdje misli jeli na Sinajsku goru, kao što se kune u suri Vatini, Vezeitun, Vaturi, Sinin. Dakle, Sinajska gora. Kaže, tako mi gore i knjige ispisane na koži razvijenoj. Prva tri su ajeta. I u prvi šest ajeta Allah Dželešanuhu se kune. Da bi poslije toga, kaže, Hazreti Omer, ja se približio dok nije došao do sedmog kur'anskog ajeta gdje Allah uzvišeni kaže inna azabe rabbike lewaqija ma lehu min dafija. Kaže, kazna gospodara tvoga će sigurno stići i niko je neće moći odložiti. Kaže Hazreti Omer, onako kao što ranije čovjek zna pasti sa magarca, jel ono sići polako, kaže, on tako je sišao sa svoga magarca i kaže, izgubio je snagu u nogama kada je čuo ove kur'anske ajete. Samo iz početak sure, zakletvu i ovaj dio, gdje kaže da će kazna gospodara tvoga sigurno stići. I kaže, on tako je dugo ostao uz taj zid razmišljajući tim kur'anskim ajetima. Da bi poslije toga, kada je se malo pribrao i došao sebi, kaže, sjeo je na svoga magarca, otišao je kući i u predajima se navodi da mjesec dana nije izašao iz svoje kući. Pa kada su ljudi vidjeli da se halifa ne pojavljuje na ulicama, njegovo mjesto je bilo tu često, dakle među ljudima rešavao je sporove i tako dalje, ljudi su ga počeli obilaziti, misleći da se razbolio. I kada su mu došli kući, pa ga pitaju, o vođo pravovjerni, jeli, da li si bolestan, da se nešto dešava sa tobom? Kaže on, on im je ispričao da je izašao u Medinu i ovo što sam ja vama na početku ispričao, kako mu se desilo. Kaže on, ja znam ove kur'anske ajete. I kaže, mnogo puta sam ih učio na namazu. I kaže, čak sam slušao poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ga uči na namazu ove ajete, sure Et-Tur. Ali kaže, oni su noćas ušli u moje srce. Kaže Hazreti Omer. Subhanallah. I zaista, mi ćemo to najbolje na sebi vidjeti. Nekada ćemo slušati neke kur'anske ajete, a oni kao da nemaju nikakvog efekta na nas, na naše tijelo. Kao da nikako ne utiču na nas. Dok u drugoj životnoj situaciji, zavisno od našeg hala, znači jedan kur'anski ajet da nam možda promijeni život. Kao što se ovdje desilo Hazreti Omeru. Kaže, mnogo puta sam slušao i učio ove kur'anske ajete. Međutim, kaže, ovo veče osjetio sam da su, kaže, ovi ajeti, ova sura ušle u moje srce. Subhanallah, a vjerski je princip da Kur'an neće ući u prljavo srce. Svoje srce moramo čistiti. I kako ga mi više čistimo, sve u njega više možemo ostavljati Kur'ana. Možemo mi tek onako naučiti na pamet. Dakle, ima je hafiza Kur'ana, tako koji nauče, pa možda to ne živije kroz svoj život. Nego ovdje se odnosi, dakle, da si naučio to i da to iskreno primijeniš u svome životu. I ova sura završava, citirat ću dva posljednja kur'anska ajeta, gdje Allah uzvišeni kaže, obraćajući se poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, a i svima nama koji slijedimo princip poslanika. Kaže, a ti strpljivo čekaj presudu gospodara svoga, mi tebe i vidimo i štitimo, kaže Allah uzvišeni. Subhanallah. Pogledajte, mi, kaže, tebe i vidimo i štitimo. Ne sekiraj se ti, Allah poslaniče, nećeš ti ostati bez nadzora. Mi tebe i vidimo i štitimo. I veličaj i hvali gospodara svoga kada ustaneš, kaže Allah uzvišeni. I u posljednjem kur'anskom ajetu kaže, i noću ga veličaj i kada se zvijezde i sjaja gubi. Subhanallah. Pogledajte kraj ove sure, sure Et-Tur. Kada dođete kući,
ako ne bude mrsko, 522, uzmite pa pročitajte suru At-Tur. Da vidite malo samo kako Allah uzvišeni govori. Prvo se zaklinje, pa onda govori o kazni džehennemskoj. Pa onda o blagodatima, jeli, dženneta. Onda na kraju ide sura, završava se sa pitanjima. Allah Dželešanu ispituje nevjernike. Jeste li vi sami sebe stvorili? Ili ste, kaže, bez stvoritelja stvoreni, pita Allah uzvišeni. Između ostalog jednom kur'anskom ajetu. Pa pročitajmo i razmišljajmo o tim kur'anskim ajetima koje nam Allah Dželešanu se obraća nama. I kao da u ovom kur'anskom ajetu, posljednjim kur'anskim ajetima, kao da Allah Dželešanu kaže poslaniku, napada će biti. Ti se pripremi za raznorazne napade, ali ti moraš osaboriti. Ti moraš biti strpljiv. Mi tebe vidimo i mi te čuvamo. Mi te štitimo, kaže Allah uzvišeni. Ali ti se ne sekiraj. Napada će biti sa svih strana. Kao što je bilo na poslanika. Nekada su oni bili fizičke prirode, nekada su oni bili psihički. Na jedni ili drugi način, dakle nebitno. Ali onaj ko propagira islam i ko propagira istinu, na njeg će uvijek napada biti. Onaj koji odabere životni princip da mu bude, a svi mi to moramo izabrati, taj životni princip, da pozivamo na dobro i da odvraćamo od onoga što je zlo. Zašto su ashabi bili najbolja generacija? Zato što su slijedili svojim životima ovaj princip. Pozivali su na dobro, a odvraćali su od onoga što nije dobro, onoga što je zlo. Ali na lijep, uljudan i kulturan način. E to treba naš životni princip da bude. I spremimo se, ako želimo da budemo od onih koji će pozivati na dobro, ukazivati na dobro, a odvraćati od onoga što je loše, što je zlo, što ne valja u društvu, bit ćemo napadani, kao što je napadan poslanik. Najodabraniji stvorenje uzvišenog gospodara. Bio je napadan, ali on izdržao. Jer je slijedio, prikaže, ti osabori, mi tebe čuvamo. I onda Allah uzvišeni mu daje način na koji će da smiri svoje tijelo. I kako će da izdrži i bude jači. I ti hvali i veličaj gospodara svoga kada ustaneš. Subhanallah. Pa dok ideš za nafakom, dok radiš, dok obskrbljuješ, hvali i veličaj gospodara svoga. Kur'anski princip. I kaže i naveče, i noću, i kada legneš, gospodara svoga hvali, slavi, veličaj. I kaže kada se zvijezde iz vida gubi. To jeste pred sabahsko doba, vrijeme zore, kada zvijezde izgube se sa neba. Subhanallah. Ovo sam samo nekoliko kur'anskih ajeta pokušao ovako malo da nam budu za razmišljanje. A mi uzmimo suru, pročitajmo je, neka nam bude ako Bog da postrehi, da budemo što bolji u svome djelovanju. Spomenut ću 4 svojstva koja će nam itekako pomoći kako bi mogli da budemo od onih koji će pozivati na dobro, odvraćati od onoga što je loše i da uzmemo to za svoj životni princip, a ova 4 svojstva će nam itekako pomoći. To nas naši učenjaci koji su to okusili na svojoj koži jeli, i koži svojih ashaba, svojih prijatelja, govorili su nam kako ćemo raditi. Kaže, 2 svojstva su ona koja posjeduje Allah Dželešanuhu, a 2 su ona koja posjeduje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, prvo od svojstava našeg gospodara jeste da je on taj koji skriva mahane svojih robova. Pa kaže, budi i ti onaj koji ćeš skrivati mahane svojih prijatelja. Subhanallah. Neka nam ovo, braćo, bude princip. Svi mi imamo mahane. I svi mi izgledamo dobri u društvu zato što je Allah Dželešanu sakrio naše mahane, a iznjedrio naše dobre stvari. Naša dobra djela koja radimo. I zato mi u društvu slovimo, jel tako, za dobre insane, za vjernike, za one koji vole jedni druge. Imajmo na umu uvijek hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je kazao tako emotivno. Kaže, onaj koji sakrije sramotu svoga brata na dunjaluku, šta? Allah će njemu sakriti na dunjaluku i na hiratu sramotu. Subhanallah. Pa zar ti, dragi brate i cijenjena sestri, ne bi voljeli da Allah moju i tvoju sramotu sakrije i na ovom i na budućem svijetu? Ako to želimo, onda moramo mi kriti tuđe mahane i tuđe sramote. Svi ih imamo. Nema insana da nema neke mahane, da nema neke sramote. Nema nas perfektnog, da se razumijemo. I svi su ljudi grešni. Ali poslanik nas uči da oni koji se najviše kaju, da su ti ljudi najbolji. Oni se najviše sjećaju Allaha Dželešanu.
I samo na taj način, kada budemo jedni drugima krili mahane i ne iznosili ih u javnosti i tako su obhodili jedni prema drugima, onda možemo im osjećati našu ljubav u ime Allaha Dželešanuhu. A to je rezultat da budemo u onoj kategoriji ljudi od onih sedam koji će biti u hladu na sunnjem danu kada druge hladovine ne bude osim te. A to su ljudi koji se vole u ime Allaha, koji se na toj ljubavi sastali i na njoj se rastali. Ne rastali se da se posvađaju, nego ako je jedan preselio ili drugi, na taj način, dakle, ako ih je život rastavio. I samo na taj način, kada ne otkrivamo mahane jedni drugi, možemo se iskreno u ime Allaha Dželešanuhu voliti. Kao kažu islamski učenjaci, zamisli, kaže, samo, kada učiniš grije, da ti ga, kaže, Allah napiše na čelu i da ti izađe na čelu tvoj grijeh koji si uradio. Ljudi bi od mene i od tebe bježali. Subhanallah. Ili kaže, zamisli kada učiniš grije, da se počneš loše da čuješ, da počneš da smrdiš, kao leš. Jedni sa drugima se ne bi družili, sigurno. Ali Allah i svoje milosti krije ljudske grijehe, krije ljudske mahane. Pa kaže, budi i ti taj koji ćeš krit ljudske mahane. U nadi da će tebi neko sakriti mahanu tvoju. A imamo je sigurno i ti i ja. I kaže drugi princip, subhanallah, koji posjeduje Allah Dželešanhu, a to jeste da Allah prašta ljudi. Pa kaže, budi i ti od oni koji će praštati ljudima. Desi se u životu čovjeka, kao što pogriješimo prema Allahu Dželešanhu u vidu njegovih obaveza, koje nam je on naredio, pa ih mi nekada možda izostavimo i pogriješimo prema njemu. Ili nam je on nešto zabranio, mi to uradimo i pogriješimo prema Allahu Dželešanuhu i tražimo da Allaha oprosta, a on je obećao da će praštati ljudima. Subhanallah, u jednom hadisi kuciju, Allah uzvišen je kazao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je prenio, gdje Allah kaže, o sine Ademov, kaže, kada bi mi došao sa grijesima kolika su nebesa i zemlja. Subhanallah. A mi smo ovdje jednom spominjali onu predaju kolika su nebesa, sedam nebesa, gdje se putuje stotinama i stotinama godina. Nešto nepregledivo, nešto ogromno. I kaže Allah uzvišeni, kada mi sa toliko grijeha došao, a kada ne pripišeš mi druga, ne učiniš širk, kaže, ja bi ti došao sa isto toliko oprosta. Subhanallah. Pogledajte, izliva Allahove milosti oprosta prema nama. Pa kako mi onda da ne budemo oni koji će oprostiti tvome bratu? Možda to te malo uštino, rekao bi ovako u prenesenom značenju. Ako želiš da ti Allah Dželešanu oprosti, onda i ti moraš biti spreman da praštaš drugome. Svi griješimo. Ali najbolji su oni koji se kaju posle učinjenog grije. Subhanallah, Hasan al-Basri jedne prilike kazao, kaže, ko okrivi svoga brata za neki grije, a kaže, taj čovjek se pokajao od tog grijeha. Dakle, čovjek je radio grije, pio je alkohol, išao je kladionicu i radio neke grijehe, međutim, pokajao se, otišao od tog grijeha, vratio se islamu. I kaže Hasan al-Basri, ko okrivi svoga brata zbog grijeha kojim se on pokajao Allahu Dželešanuhu, kaže, taj čovjek neće preseliti svome gospodaru, dakle neće umrijeti, sve dok ga Allah ne iskuša istim tim grijehom. Subhanallah. Pa čovjek pio alkohol, pa se vratio islamu, alhamdulillah. Nemoj mu spominjati njegov grijeh. To njegova mahana, sakrimo je. Nemoj mu je nikako spominjati. To je njemu krivo i žao. Ako se iskreno pokajao, teuba je između roba i gospodara. Mi nismo nikakvi sekretari da mi vidimo je li teuba naša primljena. Niti da mi posredujemo između nečega. Allah Dželešanuhu samo zna je naša teuba primljena iskreno. Čak i mi ne znamo. Mi se pokajemo Allahu zbog mnogih svojih grijeha. Ali da možemo biti sigurni da je Allah primio jednu teubu našu. Ne može. Samo Allah Dželešanuhu zna je li nam primio teubu, jesmo li bili iskreni, čak ni mi kada učimo dovu ne znamo da li smo iskreni. Nego nas Allah Dželešanuhu to jedino poznaje. I kaže, onaj ko okrivi drugoga,
čovjek išao u kladionicu, pa prestao da ide, pokajao se Allahu Dželešanuhu, pa ti mu kasnije to spočitavaš, spominješ, kaže Hasan al-Basri, nećeš umrijeti dok ne budeš u isti taj grijeh upao. Subhanallah. Zato nemojmo da budemo od onih koji će spominjati ljudske grijehe. Gledajmo da ljudima spominjemo dobre stvari. Gledajmo da ljudima vrline njihove spominjemo. Jer i ljudi to vole. I onda ćemo imati ako Bog da međusobnu ljubav i toleranciju između nas. A čim čovjeku spomineš njegov grijeh, čim ga pokušaš omalovažavati, neminovno da između ljudi nastaje spor. I neminovno da će oni jedni drugi tako odlaziti i razdvajati. I zato ova dva svojstva, draga moja braće i sine, sad se iskoristimo maksimalno u svojim životima. Krijmo tuđe mahane i budimo od onih koji će praštati ljudima. U nadi da će drugi kriti naše mahane i da će drugi oprostiti nama naše pogreške. I kaže dva svojstva koja se vežu posebno za poslanika sallallahu alejhi ve sellem Muhammeda. A kažu to prva među njima je skromnost, a druga je blagost. Subhanallah. Ove dvije osobine često znaju biti pogrešno razumljene u našem društvu, među obladinom, među ljudima i tako dalje. Samo jedan primjer. Sulejman a.s. je bio Allahov poslanik. I bio je skroman. A imao je cijeli dunjaluk u rukama. Sve što je poželio, imao je od dunjaluka. Sve što je poželio, Allah Dželešanu mu je dao. Niko nikada ne imao što imao Sulejman a.s. i niko nikad neće imat ono što je Sulejman imao. A bio je skroman. Zašto? Jer se njegova skromnost nalazila u njegovome srcu. Šta znači biti skroman? Ima dunjaluk u rukama, ali ne pustit ga u srce. I ne dat mu da on te učini oholim insanom. E to je skromnost. Mi znamo Hazreti Osmana koliko je bio bogat. Ali bio skroman. On za jedan pohod dao 100 deva. Jedan vojni pohod. Preračunajte malo koliko bi to bilo 100 deva od danas i 5, 6, 10 hiljada maraka. On 100 deva da na Allahov put, a bio je skroman. I isticao se po tome. Dakle, ne znači nije skromnost jest jednako biti siromašan, biti od onih koga će ljudi gaziti tako dalje. Ne. Skromnost znači da sve to imaš od dunjaluka, a da ne daš da te taj dunjaluk digni, da te učini oholim insanom. Velikani ovog umeta, među njima posebno dvojica, to su Imam Gazali i Abdulkader Gejlani, učili su svoje učenike kako će postići skromnost. Pa kaže, oni jedan recept su dali svojim učenicima. Subhanallah, kaže, ako želiš da postigneš skromnost u svome životu, u ovu skromnost koju smo spominjali, dakle, da ne dozvoliš dunjaluku da te digne, kaže, onda svakog čovjeka moraš smatrati boljim od sebe. Subhanallah. Moraš, kaže, svakog čovjeka smatrati da je on bolji od tebe. Pa makar u bilo kakvom se on nalazio. I ne bi to ko on bio. Pa kaže, on navodi nekoliko primjera. Kaže, ako sretneš mladića, čovjeka koji je tek dijeta, koji je tek postalo punoljetan vjerski i tek mu se počela djela da broji, kaže, ti pomisli u sebi, pa kaže, Allahu, on nema, kaže, grijeha. Onoliko koliko ja imam. On je sigurno bolji insan od mene. Pa kaže, ako sretneš starijeg čovjeka, kaže u sebi, Allahu, on me preteka u dobro. Duže godina od mene živi, stariji od mene, sigurno je mnogo dobra za svoga života uradio. Pa kaže, što ja nisam, jer nemam toliko godina, nemam iskustva kao što on ima. Pa on je sigurno bolji od mene. Kaže, ako vidiš učenog čovjeka, kaže, Allahu, on me preteka u znanju. On je učio, dane i noći provodio da nauči i kaže, živi i radi po svome znanju i više zna od mene, pa kaže, on je sigurno bolji od mene. A kaže, ako vidiš neznalicu, subhanallah, kaže, ako vidiš neznalicu, džahila, ti kaže, pomisli u sebi, on griješi iz neznanja i Allah će mu oprostiti. A kaže, ja griješim zato što znam. I kaže, u posljednje, ako vidiš, subhanallah, kaže, ako vidiš nevjernika, ti kaži, on je možda bolji od mene, zato što on na kraju svoga života može prihvatiti islam i sve ovo prije toga možemo Allah obrisati i uvez ga u džennet. A kaže, ja ne znam kako će okončati,
da li će okončati kao nevjernik i sa kakvim djelom ću ja preseliti svome gospodaru. A znamo za onaj kuranski princip, odnosno za princip koji nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenio, gdje se govori da će biti ljudi koji će cijeli život živjeti život vjernika. Pa kada je doći gotov do dženneta, pa šta će se desiti, kaže, na kraju svoga života uradit će neki grijeh koji će ga, kaže, okrenuti, krenut će ga nevjerstvo i na takvom grijehu će mu Allah uzeti dušu. Pa će on biti proživljen u onakvom stanju kakvom je i usmrćen. A sa druge strane, bit će ljudi koji će griješiti cijeli život i na kraju života svoga, kaže, uradit će dobro djelo, pa će ga Allah usmrtiti u tom dobrom djelu i bit će proživljen na tom djelu, odnosno u dobru u kojem je i usmrćen. I kaže, dakle, Imam Gazali, da je ovo način na koji možeš da postigne svoju skromnost. To jeste da sve ljude oko sebe smatraš da su oni bolji od tebe. I posljednja stvar koju želim da spomenem za večeras, a jeste svojstvo, dakle, blagosti, koju znamo da je posebno krasilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali također i ovo svojstvo da ne razumijemo na pogrešan način. Da ga ne razumijemo da je blagost da mi oborimo glavu, da savijemo ramena i da svak nepravda što se dešava u društvu, svi grijesi, da mi na sve to šutimo, da hodamo oborene glave i tako dalje. I mi kažemo mi smo blagi, mi ni na što nećemo da reagujemo i tako dalje. Blagost u pozivanju na dobro i odvraćanju od onoga što je loše. E tu moraš biti blag. Kada hoćeš čovjeka da pozoveš u dobro, moraš se prema njemu blago obhoditi. I to nas Kur'an uči. Da moraš ići blago, moraš svojim dijelom da pokažeš kako se treba ponašati i lijepim govorom poslije toga. Na blag i lijep način pozivati na dobro, a onda kako odvratiti onoga što je loše, opet na blag način. Jer ne možeš čovjeka odvraćati od onoga što je loše udaranjem u kost. Neće uspjeti. Allah Dželešanu kao gospodar svih svjetova, kada je htio da ukine alkohol, na tri puta ga ukida. Robstvo, pa za sve, kaže Allah, oslobodi roba, pa oslobodi roba, pa oslobodi roba. Neke stvari se jednostavno ne mogu okrenuti preko noći. Treba im vremena. I treba metod. Samo jedan primjer na kraju iz života poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, sa njim završavamo. Jedne prilike, jedan od ashaba, Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, počeo je učiti ezan. A dvojica ljudi, kaže, tek su bili prihvatili islam, tek su nekoliko dana u islamu i naučili su neke osnove vjeri. I kaže, kada je ovaj učio ezan, oni se počeli smijet. Ne, bilo im smiješno, možda ovaj nije baš imao i najljepši glas. Pa se oni, kaže, smijeli, kako jedan u drugog pogledaju, počeo se smijet. I kaže, vidio je to poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. I kada je ovaj čovjek završio ezan i obavili su namaz, kaže, poslanik njih dvojicu zovne. I kada su oni došli, oni ne znaju zašto je poslanik zove. Kaže on njima, hajde ustanite da vidim kako vi učite ezan. Pa kaže on jednom, hajde ti prouči. Pa kada je on završio, kaže on drugom, hajde sad ti prouči. Kada su završili obojica sa ezanom, kaže poslanik, mašala, baš lijepo učite ezan. Pa kaže ovaj jedan, je li tako malo dobio krila? Kaže, Allaho poslaniče, mogu ja kad dođem u svoje mjesto proučiti svojim ljudima u plemenu, mogu njima proučiti ezan? Kaže, poslanik, možeš. Kada odete vas dvojica, kaže, tim prouči ezan. Subhanallah. Pogledajte blagosti. Kako poslanik ukazuje na ono što su oni uradili. Nije ih kritikovao. Ali čim im je rekao da je proučite ezan, oni su shvatili zašto je poslanik zovnuo. Shvatili su svoj grije, svoje zezance u koju su tako onaj uradili i smijali se na ezan. Ali pogledajte tu odnose i blagosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. E tu je blagost. Dakle, nije blagost kad te neko napadne da ti samo šutiš i oboriš glavu i dopustiš da radi sa tobom što hoće. Blagost je u pozivanju na dobro i odvraćanju na zlo. Da znamo metode, da svojim ličnim primjerom pokažemo i da onda jezikom lijepo objasnimo. Molim Allaha dželešanuhu da nas on pomogne u dobro. Da proučimo dobro, da završimo. Amin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, was salatu was salamu ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, a nemoj nas kazniti. Gospodaru naš, podari nam svako dobro na ovom i na budućem svijetu, zaštiti na džehennemski vatri. Gospodaru naš, molimo te, oprosti nama naše grijehe. Molimo te, oprosti našim prisutima i našim odsutnima. Molimo te, gospodaru, oprosti grijehe našim roditeljima i smiluj im se. Molimo te, gospodaru, pomozi naše vlade na putu islama. Molimo te, gospodaru, da Kur'an bude proljeće srca naše. Molimo te, gospodaru, da Kur'an u svojim srcima i životima živimo. Molimo te, gospodaru, pomozi ummet poslanika sallallahu alejhi ve sellem na svakom mjestu i u svakom vremenu. Molimo te, gospodaru, da nas vode najbolji među nama, zaštiti nas od toga da nas vode najgori među nama. Molimo te, gospodaru, pomozi našu zajednicu, naše bratstvo na ovim prostorima. Molimo te, gospodaru, da budemo od onih koji će kriti tuđe mahane. Molimo te, gospodaru, da budemo od onih koji će prašati jedni drugima. Molimo te, gospodaru, da budemo skromni i blagi onako kako je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodaru, pomozi nas na putu istine. Molimo te, gospodaru, da tvoju vjeru ispravno razumijemo. Gospodaru naš, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nas se i uvedi nas u džennet svojom milošću. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.